Ovdje ima jedan interesantan domaći zadatak. Na kartonu od bloka broj 5 montiran je jedan laser i jedno ogledalo koje je zalepljeno na taj papir. I ja ću sad uključiti laser i evo vidite, znači sada ovdje može da se tačno snimi upadni zrak, odbijeni zrak i da se ustanovi važenje zakona odbijanja svetlosti. Sve pohvale za učenicu Gordanu Veljić koja je ovo bio domaći zadatak. Pošto mi nemamo Hartlovu ploču u našem kabinetu, mi improvizujemo, pa ćemo evo sada na jednostavan način uz pomoć jednog ogledala, jednog lasera koji se može nabaviti kod Kineza za 100 dinara i jednog papira sa oštampanim uglomerom demonstrirati zakon odbijanja svetlosti. Evo, znači ja ću staviti laser na ovu belu površinu papira i usmerit ću tako da upadni ugao iznosi recimo u odnosu na normalu 30 stepeni, a otprilike vidite da je i odbijeni zrak ovdje prolazi kroz 60, 120, to je 30 stepeni. Evo recimo ako povećamo ugao, ovo je sad 60 stepeni i odbijeni zrak također odbija se pod istim uglom u odnosu na normalu. Ovo bi možda moglo i zabeležiti lenjirom, potrebno da imate pomoćnika koji će zabeležiti lenjirom putanja ovih laserskih zraka i možete se uvjeriti da je upadni ugao jednak odbijenom uglu, pri čemu upadni zrak normala i odbijeni zrak leže u istoj ravni. Sad ćemo promijeniti upadni ugao, sad ćemo povećati, recimo bit će 60 stepeni, kao što znate uglovi se mere u odnosu na normalu. Za matematičare bi ovo bilo 30, a za nas fizičare je 60. Evo prolazi znači zrak kroz 30, odbija se ide kroz 150, znači upadni i odbijeni ugao su isti, iznose po 60 stepeni. Da proverimo i važenje zakona odbijanja za 45 stepeni. Ja sam nacrtao ugao 45 stepeni, zrak dolazi do ogledala i evo ga otprilike odbija se pod uglom od 45, pod kojim uglom je ušao. Evo sad smo malo nadogradili ovaj gotin rad, zalepili smo uglomer i evo sad ćemo vidjeti recimo za upadni ugao od 30 stepeni kako stoji odbijeni, evo ga. A ako ovo ovdje ide kroz 60, ovdje mora se odbiti da prođe kroz 120 da bi upadni i odbijeni zrak zaklapali isti ugao sa normalom. Evo. Tako 60 ide na 120.